Međunarodni događaj posvećen tehnologijama, inovacijama i stvaralaštvu Tesla Fest tradicionalno 38. put održan je u Novom Sadu. Tesla Fest osnovan je sa idejom da afirmiše i podstiče razvoj i primjenu inovacija, naročito među mladima. Najveći broj patenata na ovogodišnjem Tesla festivalu vezan je za ekologiju, zaštitu životne sredine i uklanjanju zagađivača. Mi smo primijenili neke naše nove inkapsulacijne tehnologije koje smo predstavile ovaj put na Tesla Festu i dobili smo novi proizvod koji u stvari predstavlja praškastu formu koja u sebi sadrži sisteme sa inkapsuliranim ekstraktom trešnje i odlučili da implementiramo u ovaj kozmetički proizvod. Na ovogodišnjem Tesla Festu učestvovalo je preko 75 izlagača, a predstavljeno je preko 170 pronalazaka mladih talenata, individualnih pronalazača, instituta i fakulteta. Mi se ponosimo s tim što je ovo jedna jedina manifestacija pronalazaštva u Srbiji koja uživa takvu licencu i pokriće i svjetske organizacije. Juče smo imali ovdje i razne događaje, druge, međunarodnu konferenciju o inovacijama i intelektualnoj svojini, na kojoj su se predstavili projekti iz drugih zemalja i projekti naših pronalazača, našim instituta. Manifestacija svake godine počinje 12. oktobra. Ovaj dan ima posebnu simboliku jer je 1887. godine Nikola Tesla podneo svoju prvu patentnu prijavu na kojoj se danas zasniva ceo svetski energetski sistem.